prikupi više birača u Slavoniji, s obzirom na cijelu situaciju? Dakle, ja ne znam za koga će ti ljudi glasati. Tamo ima i članova HDZ-a, glasača HDZ-a, glasača drugih stranaka, ali ja sam odlaskom tamo želio poslati njima poruku da smo uz njih, da postoje u Hrvatskoj političari koji su svjesni važnosti hrvatskog sela. Ovo nije samo pitanje čak ni tog suvereniteta vezano uz hranu, samodostatnosti i svega ostaloga, nego i pitanje nacionalne sigurnosti. Ako se ti krajevi isprazne, mi znamo što nam moguće prijeti. Tako da u tom smislu svaki odgovoran političar koji shvaća važnost opstanka, dakle života u Slavoniji, je ja mislim morao biti uz prosvjednike. Nažalost, koliko sam vidio od saborskih zastupnika, samo kolege suverenisti i mi smo tamo bili na terenu, iako sam osobno, a to ne radi čovjek koji prikuplja bodove, telefonski zvao kolege iz oporbe da im i oni odu dati potporu, dakle da budu tamo. Dakle, da sam gledao samo svoje političke bodove, onda bi insistirao na tome da samo ja budem tamo, da ne ide više nitko drugi. Nije sada važno, to su osobne stvari, ali oni... Dakle, zvao sam kolege iz oporbe, rekao sam da odu i podrže seljake, telefonski.